Evo nas ispred Skupštine Republike Srbije. Tamo u pozadini vidite istaknutu zastavu, ne damo jadar visi za prozora skupštinskog, čisto da znate. Evo mi smo tu ispred, znači naša predsjednica skupštine, ne naša nego predsjednica Srpske skupštine, nastavlja da pravi ovaj cirkus od ovog doma. Još uvijek se ne zna da li će se sednica održati ili neće. Mislim da još uvijek nije završena sednica. Mi jedno znamo. Večeras u 7 dođite svi na protest. Bez obzira da li se sednica održala ili ne, jer mi znamo da je naša predsjednica skupštine veliki lažov. Ona je 22. godine 20. januara zaustavila projekat Jadar i rekla da je stavila tačku i da je završena sa Rio Tintom, i posle 2 godine kada su svi izbori prošli, oni su počeli da oživljavaju projekat, tako da nije nemoguće da se i danas započne ta sednica vanredna koja treba da se održi. Imali su vremena dovoljno da se organizuju, ali nisu hteli, jer očigledno im ne odgovara da se čuje na medijima sa nacionalnom frekvencijom da neko nešto negativno kaže o ovom planiranom projektu koji je katastrofalan, a Srpska akademija nauka je rekla svoj stav da taj projekat ne smije da se realizuje. I mi njima verujemo i mi njih slušamo, a pored njih imamo i našu profesoricu Draganu Đorđević, naučnog radnika, koja je sa još svojih 7 kolega uradila naučni rad koji također kaže da projekat ne smije da se realizuje, i on je priznat na međunarodnom. Međunarodno je priznat, iako je kompanija pokušala da ga obori, nije uspjela, tako da mi verujemo našim stručnjacima koji svojim potpisom, licencom, imovinom garantuju za svaku reč i za svaki broj koji napišu, za razliku od njihovih stručnjaka koji zatamnjuju imena, koji ne smu da kažu svoje ime i prezime, i za razliku od njihovih stručnjaka koji kažu mi smo naplatili svoj potpis. Nije samo to, svako malo nam se pridruže neki novi ljudi, stručni, koji nisu ranije bili u borbi, kao što je profesorka Vera Dondur, kao što je profesor Zoran Stevanović, i još neko sad ovih dana, sad nisam, otišla mi misao, ne mogu da se setim. Uglavnom, u svakom slučaju, protest će se održati u 19 časova, čekamo vas ovdje ispred, mi ćemo do tad biti ispred skupštine, kao i sad što smo, evo vidite, nema nekog velikog obezbeđenja. Unutra još uvijek traje sednica o budžetu. Mislim da ni ona nije završena, ne znam da li je počelo i glasanje. Tako da evo čekamo šta će da odluče, ali bez obzira na odluku, u 19 časova se vidimo ispred skupštine u Pionirskom parku. Eto, pozdravimo.